živjela jednom sirota devojčica, bez roditelja i bez doma. Dok je jednog dana išla putem, neki ubogi čovek zamoli je za malo hleba. Ona mu dade okre koji je imala kod sebe i produži dalje. Zatim je srela dečaka kojem je bilo hladno po glavi, te mu dade svoj šešir. Idući tako, ona je naišla na dete koje je drhtalo od zime. Zagrlila ga i ušuškala u svoju jaknu. Put ju je naneo u gustu šumu, gde je srela jednu devojčicu u ritama. Dobra devojka skine svoju haljinicu, jedino što joj beše preostalo, kako bi joj pomogla. U tom trenutku nebesa se otvoriše i na zemlju pade nebrojeno zlato. I ne samo to, kao čarolijom, na devojčici se stvori nova odeća kao nagrada za njenu dobrotu i njenu plemenitost.